Košarkaški klub Hunters iz Prijedora tradicionalnim druženjem u Lastinoj hali obilježio je 10 godina rada ovog kolektiva. Proslavi koja je odisala originalnošću prisustvovale su sve selekcije kluba, roditelji, mladih sportista i prijatelji kluba. Rezultat u funkciji igrača, a ne igrač u funkciji rezultata, moto je ovog kluba kroz proteklu deceniju i imaće trajnu vrijednost, kaže Siniša Šolaja, trener košarke i koordinator rada u mlađim kategorijama i selekcijama, i dodaje. Najznačajniji rezultati, ako gledamo ekipno, kadetkinje su u jednoj sezoni bile treće u Republici Srpskoj, a juniori su učestvovali u Premier Ligi BiH, što je bilo po prvi put u Prijedoru i zauzeli su 6. mjesto. Pojedinačno, znači imamo tu igrače, sadašnje, bivše, koji su reprezentativci RS-a, BiH, Srbije i tako dalje, a neki su i napravili veće karijere i te rezultate u globalu mi smatramo većim nego ove kolektivne. Ponos Huntersa su djeca uzrasta od 4 do 6 godina, školicu sporta, fitness centar te cipiripi selekcija, predpioniri, kadetski pogon. Trener Šolaja ističe i vrijedne takmičarske rezultate te uspjehe mladih košarkaša koji treniraju i igraju u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i širom Evrope. Broj koji je prošao je nemoguće izbrojati. Znači u ovom trenutku je tu preko 100 djece i svake godine otprilike tako bude ono što kažu zajedno. A sada brojimo sve ukupno, znači to su hiljade, mislim, baš cifru nikad nismo sabirali. U košarkaškom klubu Hunters Prijedor ponosni su i na saradnju s klubovima iz Republike Srpske, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Poljske i Grčke. O klubu, trenerima i rezultatima s pažnjom govore Vladimir Gavranović i Lejla Lukić. Krenuo sam trenirati fudbal, nije išlo pa sam prešao na košarku i stvarno me krenulo pa dobro igram i zato i ostajem ovdje. Treneri su dobri, stalno idemo na utakmice, uvijek je dobra atmosfera, tako da je odlično. Ja se zovem Lea Lukić, treniram 5 godina. Uopšte na košarku treniram zato što volim taj sport, volim da treniram i tako. Treneri su naravno super se odnose prema nama i jako je zanimljivo na treninzima. Često radimo neke promjene, vježbamo neke akcije i tako. Klub je učesnik humanitarnih i volonterskih akcija, sportskih manifestacija. Izvanredna saradnja ostvarena i sa prijedorskim školama Desanka Maksimović, Petar Kočić i Branko Ćopić, a treninzi se obavljaju u sportskoj dvorani Mladost. U klubu hvale i korektnu saradnju s lokalnom samoupravom koja je određenim sredstvima pomogla proslavu decenije rada.